Počelo je glasanje u Pirotu za projekte koji će biti finansirani kroz program participativnog budžetiranja. Anketni listići i glasačka kutija su u jedinstvenom upravnom mestu, odnosno gradskom uslužnom centru, a građani mogu da glasaju i na sajtu grada. Na anketnom listiću 6 predloga projekata. Prvi predlog je sređivanje i postavljanje dečjih mobilijara na igralištu u naselju Prčevac. Drugi predlog je postavljanje autobuskog stajališta sa nadstrešnicama u selu Sukovo. U pitanju su dva stajališta. Treći predlog jeste izvođenje predstave Svetu se ne može ugoditi. Četvrti predlog je izrada murala sa motivima pirotskog ćilima u istorijskom arhivu, tačnije na zadnjoj strani one bine, odnosno male otvorene scene. Peti predlog je sređivanje platoa parkinga ispred zgrade u ulici Predraga Boškovića prema trgovinskoj radnji Gomeks i šesti predlog je uređenje dečijeg igrališta u naselju Radin Dol na uglu Hrizanteme i Ruzmarina, tačnije postavljanje mobilijara. To su izabrani od 49 predloga projekata koliko je prijavljeno ove godine. Glasanje je do 9. oktobra. Finansiraće se jedan ili dva projekta sa najviše glasova u zavisnosti od procenjene vrednosti realizacije izglasanih projekata. U gradskoj kasi 1,5 miliona dinara za participativno budžetiranje. 2016. se počelo sa ovim procesom, to je svakako značajan proces koji animira, osnažuje građane da učestvuju u postupku odlučivanja o tome kako će se trošiti njihov novac, a sa druge strane participativno budžetiranje donosi veću transparentnost lokalne javne vlasti, veći stepen odgovornosti i naravno stiče se poverenje između vlasti i građana. Među poslednjim realizovanim projektima koje su prošle i pretprošle godine izabrali građani Pirota su uređenje biciklističke staze na 4. kilometru kao i nedavno održani naučni šou za osnovce. Do kraja godine sledi uređenje prostora između zgrada u Jevrejskoj ulici kroz ovaj program, navodi Malinovićeva.